početku istakla bih da nakon brojnih izazova koji su pratili sam proces izgradnje doma i fazu tehničkog prijema, zaista sa velikim nestrpljenjem dočekali smo svi, kako mi zaposleni, tako i zainteresovani korisnici, svečano otvaranje koje je bilo 14. decembra 2022. godine, a mi smo nakon dobijanja licence za pružanje usluga i smještaja 23. januara počeli prijem prvih korisnika. Od prvog dana prijema pa do danas mi imamo ukupno 66 korisnika. Naša je procjena bila prije svega na osnovu zainteresovanosti da prvo otvorimo odjeljenje gerijatrije gdje imamo i najveći broj korisnika, a u ponedjeljak 20. februara zvanično smo otvorili odjeljenje demencije gdje trenutno imamo svega 2 korisnika. Odjeljenje se popunjava u kontinuitetu. Važno je naglasiti zbog svih zainteresovanih da ne postoji neki rok. Dakle, ne postoji tačno određeno vrijeme za koje oni treba da predaju zahtjev, nego prosto onog momenta kada prikupe svu neophodnu dokumentaciju, oni to nama predaju na razmatranje. Naš tim za prijem i otpust korisnika, koji sačinjavaju socijalna radnica, psihološkinja, ljekar doma i pravnik, pregledaju tu dokumentaciju i povratno informišu ukoliko je neophodna neka dopuna. Ukoliko nije, ukoliko je zahtjev potpun i prihvaćen, mi se naravno dogovaramo o datumu prijema. Prijemi korisnika vrše se svakog radnog dana. Vikend nam služi za procjenu prosto njihove adaptacije. Zaista se trudimo da budemo cijelo vrijeme uz njih, da imaju kompletnu brigu i njegu i da vidimo da li postoji nešto što još možemo njima da prilagodimo i prosto da im izađemo u susret, da očuvaju neke svoje navike koje imaju, a inače prilikom samog prijema se trudimo da ispitamo upravo to, kako su ranije živjeli, šta su voljeli da radi i čime da se bave, da bismo na taj način i mi planirali različite aktivnosti. Već nedavno smo u stvari imali i prvu zajedničku aktivnost, povodom Dana zaljubljenih gledali smo zajedno film i to je, da kažem, početak, zato što sad već imamo sasvim dovoljno korisnika, pa se tu već stvara i određena dinamika njihovog, da kažemo, i grupisanja, spram njihovih nekih zajedničkih sklapanja prijateljstava, poznanstava. I ono što mogu da primijetim jeste kako svi korisnici koji su već smješteni domaćinski dočekuju nove. Pa mi svakog dana imamo da im neko poželi dobrodošlicu, da ih uputi gdje se šta nalazi i meni je posebno drago što to čine baš i korisnici, zato što se vidi na taj način da oni ovo osjećaju kao svoj prostor, što je zapravo i cilj. Na kraju krajeva većina njih se interesovala za dom prije svega da ima zadovoljenu tu potrebu za druženjem, za pažnjom, da ne budu usamljeni i da osjećaju da su prihvaćeni baš onakvi kakvi jesu. Kažem, trudimo se da ih povežemo, imamo i prostor za radnu okupacionu terapiju gdje oni zajedno već izrađuju neke svoje ručne radove. U subotu imamo zakazano druženje gdje ćemo čitati zajedno poeziju, imamo izložbu slika. U najavi nam je i veliki koncert koji pravimo u saradnji sa Kicom, tako da mnoštvo nekih različitih aktivnosti koje će sasvim sigurno pokrenuti njih da i oni daju neke svoje ideje i vjerujem da će ovo u narednom periodu zaista biti u potpunosti popunjen dom, posebno što nam je interesovanje veliko, a i da će biti bogat različitim sadržajima i brojnim gostima koji će biti raspoloženi da nas posjete i na kraju krajeva daju svoj doprinos da ovi ljudi zaista ovdje žive kvalitetno i prije svega da imaju dostojanstveno starenje. Mi smo malo prije pričali sa nekolicinom njih i evo ja mogu da potvrdim da su prezadovoljni, da je prosto su oduševljeni kako im je ovdje. To ćemo naravno kad izmontiramo vidjeti. Možete li mi reći sada koliko još imate zahtjeva na čekanju, koliko je trenutno zaposlenih ovdje, da li imate potrebu za novim zaposlenim iz dijela zdravstvene njege i drugih nekih sektora i kakva je planirana dinamika prijema novih stanara? Što se tiče zahtjeva, mi do ovog momenta imamo ukupno 147 kompletiranih zahtjeva. Napominjem da su neki na čekanju iz prostog razloga što nisu otvorena sva odjeljenja doma. Konkretno vlada veliko interesovanje za odjeljenje palijativne njege, koje ćemo mi otvoriti u narednom periodu kada se za to stvore svi preduslovi. Ti preduslovi upravo se odnose na drugi dio pitanja koje ste postavili, kada je u pitanju samo medicinsko osoblje koje nam je neophodno da bismo mogli da garantujemo kvalitet usluge, posebno kada je pitanje briga i njega.